Počast narodu voljene zemlje naziv je pod kojim je juče u maloj sali Dečijeg pozorišta svečanom akademijom obeležen Dan udruženja ratnih vojnih mirnodopskih invalida Subotice. Ovo udruženje obuhvata sve ratne vojne i mirnodopske invalide koji su invaliditet stekli za vreme rata prilikom odbrane svoje zemlje i zaštite njene imovine i građana, rekao je u uvodnoj reči predsjednik ovog udruženja u našem gradu Dragoslav Dašić. Dašić se ovom prilikom osvrnuo na činjenicu da je najsavremeniji zakon o pravima ratnih i mirnodopskih invalida donesen još u Kneževini Srbiji, daleke 1863. godine, dok se danas članovi ovog udruženja susreću sa mnogobrojnim problemima. A da su ratni i mirnodopski vojni invalidi izjednačeni po zakonskim propisima i odredbama, taj zakon postoji još 1863. koji je donesen u Kneževinu Srbije. Taj zakon kasnije menjan, dopunjavan, a nažalost nikad nije bio bolji od onog zakona od 1863. koja je imala Kneževina Srbija. Ona je imala tada najsavremeniji zakon za ratne mirnodopske vojne invalide. Međutim, sada su dosta naša prava uskraćena s obzirom na ekonomsku situaciju u zemlji, kao što je svima poznato, i mi to donekle prihvatamo. Najveći problem, ističe još Dragoslav Dašić, jeste nabavka ortopedskih pomagala, kada prilikom svake nabavke istih osoba sa invaliditetom mora ići pred komisiju, što iziskuje dodatan stres i nervozu kod osoba sa teškim telesnim invaliditetima. Ciljevi u narednom periodu, ističe Dašić, bit će da svi ratni, mirnodopski i vojni invalidi ostvare svoja prava, odnosno primaju invalidnine u skladu sa grupama invaliditeta u kojima se nalaze. Dašić još dodaje da se, iako trenutno nemaju svoje prostorije, situacija u odnosima sa gradom poboljšava, navodeći da je gradonačelnik udruženju obećao određena finansijska sredstva za samo funkcionisanje, a pomenuo je i povlastice za članove udruženja i to u javnom prevozu kao i popuste prilikom plaćanja komunalija. Pored predsjednika udruženja prisutnima se obratio i ugledni historičar iz Subotice, diplomirani profesor Dušan Pavlović, dok je ispred grada prisutne pozdravio predsjednik Skupštine grada Ilija Maravić. Nakon oficijalnog dela priređen je i bogat kulturno-umetnički program, u kojem su učešće uzeli Okut mladost, Baletska škola Raičević, Pevačka grupa iz Končići, Glumačka grupa i Tamburaši osnovne škole Matko Vuković i mnogi drugi.